Novi most preko reke Save kod Šapca biće dugačak 1350 metara. Kompanija Azvirt, koja je izvođač projekta, vrlo profesionalno obavlja radove na mostovskoj konstrukciji. Polovina svih radova na mostu je završena. Ova desna prilazna konstrukcija je završena sa nekih 95%. Planirano je da do 15. oktobra svi radovi na ovoj prilaznoj konstrukciji budu završeni. Kada je u pitanju prilazna konstrukcija koja ide prema Klenku, odnosno prema Rumi, radovi na njoj se takođe izuzetno dobro realizuju i ona će biti završena do kraja godine. Most i povezanost sa autoputem Šabac pozicioniraju na visoko mesto, što su prepoznali domaći i strani investitori, koji su već izrazili želju da grade proizvodne pogone u severozapadnoj zoni. Ovaj most doprineće razvoju Šapca i već značajne investitore imamo u severozapadnoj industrijskoj zoni grada, jer ovaj most znači direktnu vezu sa autoputem koji će biti takođe urađen u 2023. godini i to će za privredu grada, za stanovništvo Šapca imati ogroman značaj. Autoput i brza saobraćajnica predstavljaju najveću investiciju države za ovaj deo Srbije. Paralelno sa radovima na mostu, napreduje i gradnja deonice Ruma-Šabac. Ovo nije počelo juče, ovo je počelo pre 5 godina kada je predsednik Republike sproveo fiskalnu konsolidaciju i kada su pokrenuti svi ovi infrastrukturni projekti. Mi moramo kroz ova gradilišta da damo šansu našoj privredi, našim ljudima da podignu svoj ekonomski standard, da dođu novi investitori i ovaj most i ovaj koridor Ruma-Šabac-Loznica je samo jedan od 12 koridora na kojim mi trenutno ili izvodimo građevinske radove ili projektujemo. Planom realizacije projekta predviđeno je da do kraja oktobra počnu radovi na brzoj saobraćajnici od Šapca ka Loznici, odmah po dobijanju građevinske dozvole za izvođenje pripremnih radova. Do kraja 2022. godine biće završen most. Radovi se odvijaju i brže od planiranog. Ovde je angažovano svakoga dana 350 radnika, kao i 90 mašina koje učestvuju u izgradnji mosta. Iz Šapca za Pink televiziju, Novica Kojić.